U srijedu 11. septembra sa početkom u 20 sati na velikoj sceni Narodnog pozorišta Mostar gosti je predstava Nigdje nikog nemam, nastala po tekstu Edvarda Bonda u režiji Albana Ukaja. Inače, ova predstava je nastala u produkciji Udruženja Kontakti Sarajevskog ratnog teatra Sartr, a nakon predstave bit će održan razgovor sa publikom i učesnicima. Radnja drame postavljena je u postkaliptično društvo gdje su emocije, sjećanja, empatije zabranjene, a autorski tim fokus predstave usmjerava na negiranje genocida, kolektivnu krivicu, veličanje ratnih zločinaca i odbijanje suočavanja sa prošlošću. Ulaz na predstavu je besplatan, a preuzimanje ulaznica je moguće od 9 do 14 sati na blagajni Narodnog pozorišta Mostar.